Podaci državnih mreža za praćenje kvaliteta vazduha na Balkanu godinama alarmiraju javnost, jer u većini zemalja evidentno je prekoračenje dozvoljenih vrijednosti praškastih čestica, koje stručnjaci smatraju najopasnijim za zdravlje ljudi. Izvori suspendovanih čestica su sagorijevanje fosilnih goriva u termoelektranama, vozilima, industrijskim postrojenjima, domaćinstvima. Ti podaci okupili su preko 500 organizacija civilnog društva da u okviru projekta Ujedinjeni Balkan za čist vazduh, čiji pokretač je Evropski fond za Balkan, istraže uticaje na zdravlje ljudi i utiču na donosioce odluka da stvore uslove za smanjenje tih uticaja. Nevladina organizacija Ozon iz Nikšića i u drugoj godini realizacije projekta predstavlja Crnu Goru. Riječ je o kampanji koja će ove godine biti nastavljena sa fokusom na praćenje sezone grijanja i na rad industrijskih pogona, prije svega tih prljivih tehnologija kakve su elektrane i druga industrijska postrojenja koja su prevaziđena. Imali smo i neki, da tako kažem, pripremni period kada smo kroz kampanju koja je povezana drvo prijateljstva oplemenili svaki glavni grad u regionu sa jednim novim drvoredom. Mi smo konkretno u Podgorici zasadili 30 sadnica u zoni koja je sportsko-rekreativna, na taj način dali simboliku obilježavanja 30 godina ekološke države. Imamo i mogućnost da građani prate kampanju tokom društvenih mreža, imamo i posebne komunikacione kanale da svi dobiju materijale koji se razvijaju tokom kampanje, koja je posebno, opet kažem, i ove godine fokusirana na povezanost javnog zdravlja i aerozagađenja. Svaki globalni problem iz sfere zaštite životne sredine, a posebno kada je riječ o kvalitetu vazduha, ima i lokalni karakter. Nikšić je u određenim periodima, naročito zimskom, u Crnoj Gori bio u vrhu po prekoračenjima srednje dnevne koncentracije PM10 čestica i ostalih polutanata, potvrđuju analize koje NVO Ozon na osnovu rezultata rada automatskih stanica radi u okviru servisa Ekoskop na godišnjem nivou, ali i jedini u Crnoj Gori analizira kvalitet vazduha u grijnoj sezoni. Kao i svake godine u ovo isto doba aerozagađenje u Nikšiću dođe na neki nivo kada je interesovanje javnosti povećano za to i svakako kada su negativni efekti po javno zdravlje mnogo veći nego što je to slučaj u drugom dijelu godine. Ipak podsjetit ćemo da smo ove godine imali situaciju kriznu tokom avgusta mjeseca kada su požari uzrokovali značajan vid povećanja aerozagađenja, tako da, eto, opet kažem, imali smo situaciju da mnogo ranije nego što prethodnih godina dođemo do prekoračenja dozvoljenog broja dana sa srednjim dnevnim vrijednostima praškaste materije koje su fokus našeg istraživanja i svakako ono što možemo da pratimo putem automatskih stanica Agencije za zaštitu životne sredine. Već imamo ozbiljnu situaciju prije početka same sezone grijanja, da znači broj dana sa prekoračenjem srednjih dozvoljenih vrijednosti praškastih materija je 61, ako znamo da je zakon na godišnjem nivou po zakonu dozvoljeno samo 35, vi imate situaciju da ulazimo u sezonu grijanja sa već značajno većim brojem dana, eto gotovo duplo većim brojem dana nego što je po zakonu dozvoljeno. I čini mi se da taj trend korištenja prljavih goriva za sezonu grijanja i u Crnoj Gori i u Nikšiću svakako je povezan sa lošom socioekonomskom situacijom i mi smo i na taj način pokušali da nadležne upozorimo da je potrebno da se podstaknu prelasci na obnovljive vidove energije. Evo, trenutno imamo i situaciju sa Elektroprivredom Crne Gore koja ima jedan projekat sa solarnim panelima koji bi mogli na neki način da budu alternativa korišćenju uglja, prije svega onda i drveta tokom sezone grijanja, ali jednostavno izostaje učinak vlade i drugih nadležnih institucija koji moraju da sa onim firmama čiji su vlasnici, čija država većinski vlasnici, a to znači da smo i mi građani većinski vlasnici, nađu model kako da sami sebe obezbijedimo da se jednostavno ne trujemo. U cilju smanjenja zagađivanja vazduha postoje kratkoročne i suštinskije dugoročne mjere, kaže Perović. I kampanja Ujedinjeni Balkan za čist vazduh segment je tih mjera koje zahtjeva isprovođenje strategije kvaliteta vazduha, dalje jačanje monitoringa kvaliteta vazduha, očuvanje zelenih površina u urbanim sredinama, podržavanje projekata i aktivnosti koje promovišu obnovljive izvore energije i energetske efikasnosti.